شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Sva hvala pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavat i salam neka su na Allahovog poslanika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah subhanahu wa ta'ala podari i svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje od kojeg ćemo se okoristiti i svoj život uskladiti po njemu, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući i mudri. Jedna od prepreka na putu pridržavanja islama svakog vjernika i vjernici, jedna od prepreka ustrajnosti u praktikovanju islama, jeste i gaflet, koji s vremena na vrijeme i vjernike praktičare zahvata. Nemarnost, zaborav na ono o čemu se mora razmišljati, zapostavljanje onoga i nepridavanje pažnje onome čemu se mora posvetiti velika pažnja i slično. Dakle, nemarnost prema bitnim stvarima. S vremena na vrijeme sve nas, priznaćemo, ova pojava pogađa, snalazi. A ona može biti i itekako pogubna. Posljedice ove pojave, ove bolesti, ove prepreke koja prije ili kasnije ispred svih nas će se ispriječiti, posljedice nje mogu biti pogubne, čak dotle da mogu čovjeka dovesti do loše završnice i na dunjaluku i na ahiretu. Stoga Allah subhanahu wa ta'ala ovu prepreku, ovu pojavu, ovu bolest spominje mnogo u Kur'anu Kerimu i upozorava nas na nju, da ne budemo od nemarnih, već da budemo od budnih, da budemo od pronicljivih, da budemo od onih koji što je god moguće češće razmišljaju o svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala i o onome što je došlo od njega. Pa Allah subhanahu wa ta'ala toliko upozorava na ovu osobinu i njene pogubne posljedice, čak da upozorava i svoga poslanika Muhammed alihi salacom. Njega upozorava da ne bude odnemarni. Onda mi smo preči da nam se uputi ovo upozorenje. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-A'raf 205. ajetu, kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarran wa khifa wa dun al-jahri min al-qawli bil-ghudwi wal-asal wa la takun min al-ghafilin." I ti spomini svoga gospodara u sebi, toliko da čuješ sebe ponizno, skrušeno, ne povišujući glas jutrom i večeri, i nemoj da budeš od nemarnih. Ne budi od onih koji zaboravljaju svoga gospodara. Pa nas upozorava da se družimo sa nemarnima. I jedan od razloga pojave ove bolesti kod vjernika jeste, jeli, druženje sa nemarnima. Sa onima koji razmišljaju o dunjaluku i drugim stvarima, ne razmišljaju o Allahu subhanahu wa ta'ala, ne spominju Allaha i Allahovu vjeru, jeli, već uglavnom na njihovim jezicima jeste govor o dunjalku. Pa nam je dobro poznat 28. ajet sure Al-Kahf, u njemu Allah subhanahu wa ta'ala upozorava nas na druženje sa nemarnima. Pa kaže jalla wala: "Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furta." Ti se strpi, ti budi u zoni, nastoj da budeš strpljiv, da sjediš sa onima koji jutrom i večeri spominju svoga gospodara, želeći da zadobiju njegovo lice, da sutra zadobiju Allahovu dželevala lice, da gledaju njegovo plemenito lice. Ne skidaj svoje oči s njih, toliko druži se s njima. Ne skidaj svoje oči s njih, iz želje da zadobiješ
nešto od ovo dunjalučkih prolaznih dobara. I ne odazivaj se onima, ne slušaj one čija smo mi srca ostavili nemarna prema nama, ili čija su srca nemarna prema nama, pa oni slijede svoje strasti i zbog toga su njihovi postupci daleko od razboritosti. Poznato vam je povodom čega je objavljen ovaj 28. ajet sure Al-Kahf. Mušrici Mekke zatražili su od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam da njima posebno odredi vrijeme kada će sjediti s njima. Nisu htjeli da sjede sa muslimanima fukarom, siromašnim muslimanima. Od onih koji su prihvatili islam bilo je i sluga, bilo je robova, pa je to bilo ispod niženja mušricima. Pa su htjeli poseban termin da sjede, ubjeđivaju se sa Allahovim poslanikom alihi salacom. Govorili su, možda budemo sjedili kod tebe s njima, pa dođu neki drugi ugledni ljudi izvan Mekke i nas vide s njima. Ne može to. To je nama ispod niženja. Pa Allahov poslanik alihi salacom iz želje da razgovara s njima, da ih ubijedi, pozvao je Aliju da se zapiše, odredi termin kada će to biti. Pa dolazi ovaj kuranski ajet. Nemoj da se odvajaš od onih koji jutrom i večeri spominju gospodara, želeći da zadobiju njegovo lice. Toliko ne skidaj oči s njih. I oni učeni koji se odvoje od muslimana, praktičara islama, iz želje da nekoga drugog, jeli da s nekim drugim sjede kako bi zadobili ovo ili ono od njih, neće imati lijepo završstvo i mi to vidimo. Jel' tako? Kogod se odvoji od muslimana, od praktičara, ne sjedi s njima, ne podučava, ne razgovara s njima, već se odvojio iz želje da s nekim drugim razgovara kako bi da zadobio nešto od njih, vidimo dakle ogromno popuštanje u vjeri. Jel se treba njima prilagoditi? Dotičnima s kojima treba sjediti. Ne skidaj svoj pogled s njih, ne odvajaj se od njih. Nemoj da sjediš sa onima čija su srca nemarna prema nama. Ne žele oni da prihvate vjeru, oni žele da tebe ubijede u ovaj svijet i njegovu važnost. Pa Allahov poslanik alihi salacom nakon toga sjedio sa ashabima. Sjedio sa ashabima, međutim nije mogao tako dugo da sjedi. Je li tako? Čovjek ima obaveze, svaki čovjek ima obaveze, mora da ide porodice i slično, jel? Imaju druge potrebe. Pa bi ashabima, ashabi su to primjećivali da mu je teško, ne može da sjedi dok oni mogu da sjede, pa bi onda oni prvi ustajali. Da ne bi bio poslanik alihi salasam ponovo ukoren. Jer je Allahov poslanik alihi salasam htio da ustane od njih, da se odvoji od njih, da sjedi sa jeli, drugima. Pa bi onda oni ustajali prvi, kako ne bi bio ponovo jeli, ukoren Allahov poslanik alihi salatu wasalam. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže o lošoj završnici onih koji budu nemarni, kaže وَأَنْذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذْ قُدِيَ الْأَمْرُ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. I upozori ih na dan tuge, na dan kajanja, kada sve bude presuđeno, kada sve bude završeno. A oni su bili nemarni, oni nisu vjerovali. Oni su bili nemarni prema ovom danu, zato je danas za njih dan tuge, dan kajanja. Nisu vjerovali u ovaj dan. Nisu se pripremali za ovaj dan, sudnji dan. Pa je za njih ovaj dan, dan tuge, dan kajanja, jer su bili nemarni, nisu se pripremali, niti su vjerovali u ovaj dan. Razlozi koji dovode do ove nemarnosti, koja, kako ćemo vidjeti, ima pogubne posljedice. Zasigurno, traganje za rahatlukom, traganje za uživanjima na dunjaluku, što to čini većina ljudi, zaboravljajući da se ne može rahatlukom doći do rahatluka. Da se ne može uživanjem doći do uživanja. Da se ne može odmaranjem doći do odmora. Samo se umorom može doći do odmora. Onaj koji radi, taj doće u period, doće u vrijeme kada će odmarati. Onaj koji vazda odmara i samom se nagomilava i nagomilava i nagomilava, sigurno neće odmarati. Pa onaj koji bude na dunjaluku odmarao i uživao, sigurno na ahiretu neće odmarati, neće uživati, već se kajati, jadikovati, žaliti za vrijeme propušteno na dunjaluku. Pa nam je dobro poznato, jeli, da je došlo u hadisu da sve jedan od nas će sutra biti pitan 4 pitanja. Stopala nijednog od nas neće se pomjeriti sa mjesta sve dok ne bude pitan za 4 pitanja i dok ne dadne odgovor na ta 4 pitanja. Jedno od pitanja je u šta si proveo svoj život.
u šta si proveo, potrošio svoju mladost. Zato ćemo biti pitani. Evo, znamo koja pitanja ćemo biti pitani, pa hajde da se pripremimo za njih. Hajde da se pripremimo za njih. Vi studenti ne znate kakva će biti pitanja. Je li tako na ispitu? Pa onda učite mjesecima, pripremate se za taj ispit. Evo, mi znamo koja ćemo pitanja biti pitani sigurno i u kaboru, sigurno i kada se proživimo na sudnjem danu, pa pripremajmo se za njih. Dakle, ljudi žude za rahatlukom, za uživanjima, žive da bi jeli, pili, razmnožavali se, jeli i slično, ne pripremaju se, nemarni su, jeli i kod njih se javlja ova bolest, pa stoga će, jeli, na sudnjem danu biti u tuzi i brizi. Zatim, gubljenje osjećaja prema grijehu, zasigurno. Gubljenje osjećaja prema grijehu kod većine nemarnih navelo ih je na upražnjavanje grijeha. Jeli, bili su nemarni prema grijesima toliko da su izgubili osjećaj da je to i grijeh. Grijesi činili su grijeh jedan za drugim, pogotovo male grijehe, jer čovjek se treba čuvati, kako smo govorili ovdje i govorimo stalno, velikih grijeha, opasnih grijeha koje ga mogu izvesti iz vjere. To što ga je rodila majka muslimanka od babe muslimana, to ne znači da je odmah ušao u džennet, jeli, ili da je musliman ako ništa ne radi od Allahove vjere i da će ga to sačuvati što ima muslimansko ime, može da učini opasne grijehe koje ga mogu izvesti iz vjere. Može da čini velike grijehe zbog kojih, ako mu Allah ne oprosti, može odgorijevati u džehennemu. Ali i to isto tako može činiti i male grijehe koji, kada se nagomilaju nad njim, sagore ga, unište ga. Kao što je Allahov poslanik alejhi selam upozoravao. Pa čovjek čini i male grijehe, hajde ba, nije to ništa, šta fali, učinit ću neko dobro djelo, pobrisat će ga i slično, nagomilavaju se grijesi. Otupi čovjek više na te grijehe. Nije problem, pobrisat ćeš ti njega namazom i ostalim, međutim, kad ćeš prestati sa tim grijesima? Zatim, slijedjenje strasti vodi ka nemaru. Jer onaj koji slijedi svoje strasti, razmišlja samo o svojim prohtjevima, strastima, kako da udovolji njima, zaboravlja na Allaha, zaboravlja na sudnji dan, zaboravlja, dakle, na ono što ga čeka, nemaran je prema tome. Kako je li prethodilo, وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَى. Nemoj da se odazivaš onima čija su srca nemarna prema nama koji slijede svoje strasti. Zato što slijede svoje strasti i njihova su srca nemarna prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Rad i traganje za opskrbom. Mi trebamo raditi, jel tako? Moramo raditi. Muslimani ne smiju ljenčariti. Islam nije vjera ljenosti. Islam ne trpi parazite. Ako muslimanska ruka ne može biti gornja, da udjeljuje i da pomaže, ne smije biti donja, da prosi. Davno je rečeno, svakog muslimana trebaju krasiti tri kapi. A? Koje? Kap suze koju pusti radi Allaha, kap krvi koju dadne radi Allaha i kap znoja koju pusti sticajući halal opskrbu. Ne priliči muslimanu da ljenčari. Ljenost je također pogubna osobina. I Allahov poslanik alihi salacom jutrom i večeri utjecao se Allahu subhanahu wa ta'ala od ove osobine. Dakle, treba raditi. Treba sticati opskrbu. Ne tražiti od drugih. Međutim, to ne smije biti u tolikoj mjeri da čovjek zarad dunjaluka ostavlja vjeru. Allah dželle vala na kraju je propisao džihad, borbu za uzdizanje Allahove vjere, za očuvanje Allahove vjere, a ljudi ostavljaju vjeru radi dunjaluka. Allah propisao, ako ne može drugim putem, da se daju životi za očuvanje vjere, a ljudi ostavljaju vjeru zarad dunjaluka. I kažu muslimani. Dakle, trebamo raditi, sticati opskrbu, ali ne u tolikoj mjeri da dođe u pitanje naš namaz. Ne u tolikoj mjeri da dođe u pitanje ostali drugi obavezni ibadeti. Naši prethodnici su govorili, kada se povećaju iskušenja, kada se povećaju, jeli, tegobe, ne daće, daj sve, ali ne daj vjeru. Ako se opet povećaju iskušenja, pa daj život, ali ne daj vjeru, jer je čovjeku nešto najvrijednije, jeli, vjera je čovjeku najvrijednija. Prekomjerna igra i zabava zasigurno čovjeka čini nemarnim. Čovjek, ukoliko je nešto i dozvoljeno, upražnjava pretjerano to upražnjava, bavi se time pretjerano, jeli, zasigurno će biti na drugoj strani nemaran, prolazit će ga brojna dobra djela.
je li u toj njegovoj igri i zabavi. Poznato vam je, spominjao sam ovdje hadis zabilježen kod Ebu Davuda u njegovom sunenu, da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao: ko bude stanovao izvan grada, ko bude stanovao u pustinji, bit će grub, postaće grub. Dakle, onaj koji je izolovan, koji ne živi s ljudima, postaće grub. Pogotovo, dakle, Arapi. Arapi koji žive u pustinji, žive uglavnom, imaju deve kod sebe, a deve su grube, pa i oni poprime takav, jeli, moral. Ne žive s ljudima, ne miješaju se s ljudima, ne upoznavaju kakvi su ljudi, kako pridobiti ljude i slično, pa su ogrubili. Ko bude slijedio ulov, ko se bude pretjerano bavio lovom, postaće nemaran. Ko se bude pretjerano bavio lovom, postaće nemaran, i ko dođe na vrata sultana, bit će iskušan. Ko bude došao da traži od sultana, neka očekuje, jel, da će biti onda poslije vodan gdje god taj sultan hoće. Pa ovdje Allahov poslanik alejhi selam kaže: ko se bude pretjerano bavio lovom, a čovjek od lova ima koristi, jel tako? Pa kada je to ono u čemu imamo koristi zabranjeno pretjerano se baviti, onda Facebook, igrice na telefonima, na računarima, jeli, i ostalo, od kojih baš nema nikakve koristi. Samo vid slabi, prsti se ukoče, razum otupi, izgubiš vremena i vremena, jeli, ama baš nema nikakve koristi. Onda je, dakle, to preče da se ostavi. Znamo, jel tako, uđemo tamo na pik, pa hajde vidim ovo, hajde vidim ono, hajde vidim ono, pogledaš, 2 sata prošlo. Mogao si, možda čak i odgodiš sa namazom, hajde klanjat ću, hajde još malo, jedno drugo vuče. Iako je nešto, dakle, dozvoljno, nije u redu da se pretjerano time čovjek bavi, jer zasigurno polahko će ga odvesti do ove osobine. Kao što rekao, druženje i provođenje vremena sa nemarnima čovjeka i čini nemarnim. Pa nam Allah dželle veala poručuje i kaže: "Vala takunu kelledine nesullaha fa ansahum anfusahum." Nemojte biti kao oni koji su zaboravili na Allaha, koji se ne sjećaju Allaha, kojima Allah subhanahu wa ta'ala nije na umu, pa je Allah učinio da i oni budu zaboravljeni. I zasigurno ono što čovjeka čini nemarnim prema Allahu, drugom svijetu, Allahovoj vjeri, brojnim propisima iz Allahove vjere, jeste nerazmišljanje o smrti. Nerazmišljanje o drugom svijetu. I razmišljanje o smrti i drugom svijetu je jedan od najkorisnijih lijekova za čovjekovu vjeru. Za čovjekovu vjeru. Ovdje sam mnogo govorio o tome. Kada čovjek razmišlja o smrti, sve je jedan od nas, kada umre, i oni prije nas koji su umrli, niko od njih se nije vratio. I mi kad umremo, nećemo se vratiti. Mnogi će poželjeti samo jedan dan da se vrate. Mnogi kada ugledaju na samrti svojoj meleka smrti, nisu vjerovali, nisu se pripremali, ali je došlo, i vjernici su ubijeđeni u to, došlo je u šerijatskim tekstovima, kada čovjeku približi se smrt, da mu dođe melek smrti i vidi meleka smrti. Zato tada tauba, pokajanje, više i ne vrijedi. Kada duša dođe do grla, on vidi meleka smrti. Melek smrti dođe i sjedne na udaljenost njegovog vida, koliko može da vidi. I onda polako prilazi. I on vidi da je to istina, ono o čemu su mu govorili, na što su ga upozoravali, za što se trebao pripremati. Tada se ubijedi, međutim, nema više povratka. Smrt kada nastupi, nema ni da se odgodi, niti da se produži, niti da se ubrza. Oma tedri nefsun mada teksi bogada, oma tedri nefsun bi eji erdin temut. Nijedna duša ne zna šta će sutra zaraditi, nijedna duša ne zna gdje će, u kojoj će zemlji umrijeti. Niko od nas ne zna. Kada bi nam neko rekao sutra, poslije sabaha, rastaje se sa dunjalukom, sa ženom, sa djecom, sa imetkom, prijateljima, mi bismo od jacije do sabaha proveli u ibadetu. Kada bi nam neko rekao: melek smrti čekate tam iza vrata, pitanje je ko bi prvi se usudio da izađe. Ima melek smrti i pomoćnike. Ali činjenica je takva. Niko od nas ne zna kada će umriti. Možda neće ni doći do tih vrata. Neko od nas. Smrt je bliža od ove kragne za vratom. Ne razmišljamo o tome. Ali da razmišljamo, onda bismo zasigurno više se prisjećali Allaha. Allah bi nam bio češće na umu. Više bismo pridržavali se propisa. Naši prethodnici, dobro vam je poznato, kada bi im bilo rečeno
Uskoro će ti doći melek smrti, ne bi znali koje je djelo više od dobrih djela da povećaju kod sebe. Jer su imali sva ta dobra djela. Činili su sva ta dobra djela. Mi ne bismo znali koje da činimo zato što ne bismo znali šta nam više može pomoći u tih 5 minuta, 10 minuta. Koje djelo? Koje je najkorisnije kod Allaha? I tih 10 minuta prošlo bi nam u razmišljanju. E, a da čovjek razmišlja, priprema se za smrt, da se priprema za drugi svijet ahiret kada nastupi, nema više dunjaluka, dunjaluk biva uništen, prestaje dunjaluk, ahiret nastupa, nastupa nagrada i kazna za rad, nema više rada. Na dunjaluku se radi, na dunjaluku nema nagrade i kazne, uglavnom nema nagrade i kazne. Kada nastupi ahiret, tada nastupa nagrada i kazna, a prestaje rad. Zato se dakle trebamo pripremati, razmišljati o smrti. Naši prethodnici bi stalno razmišljali o smrti, odlazili bi na mezarje. Evo mi smo u prilici, ljudi koji žive na zapadu ne mogu ni otići na mezarje da uzmu pouku iz toga, da vide gdje će i oni prije ili kasnije boraviti. Kod nas muslimana, praktičara, primjetni su brojni vidovi nemarnosti. Pa jedan od vidova nemarnosti jeste nemarnost prema učenju Allahove vjere. Vidimo brojne muslimane da su nemarni prema ovakvim i sličnim skupovima. Da dođu da uče Allahovu vjeru. Misle time što kažu i iskažu šehadet, ašhadu en la ilaha illallah, wa ašhadu enne Muhammeden Rasulullah, da im je to dovoljno. Ili ako obavljaju i namaz, da im je to dovoljno. Ili ako nakon namaza, pored namaza imaju jeli i post, da će to biti dovoljno. Ako Bog da, to jeste jeli kod u nekim situacijama, ako Bog da, to će biti dovoljno. Ali čovjek ako se sačuva stvari koje ga mogu izvesti iz vjere, jeli poznati su nam brojni hadisi u kojima Allahov poslanik alejhiselam poručuje dobra djela, radite to, radite to, radite to, pa kaže na kraju, hoćete li da vam kažem čime ćete sačuvati ova djela? Dakle, radite i uradite brojna djela, ali možete ih poništiti. Čime ih možete poništiti, odnosno čime ih možete sačuvati, pa jer uhvatio se za jezik. Jezik jeste ono što najviše jeli, uništava naša djela. Dakle, zato trebamo na ovakve skupove dolaziti, ovakve i slične. Na drugim mjestima, ako postoje skupovi, iskoriste vrijeme. Učite Allahov vjeru. I brojna dobra djela nas prolaze. Allah subhanahu wa ta'ala i svoje dobrote, blagodati i milosti dao nam je brojne sezone. Oni koji ne znaju za te sezone, kada se dobra djela uvećavaju mnogo, kada Allah za isto djelo daje mnogo više, oni koji ne znaju za te sezone, za ta vremena, prolaze ih ogromna djela. Ogromna djela. Ne sjede, ne uče, ne upoznavaju se sa lahkim djelima za koja Allah nagrađuje mnogo. I prolaze ih ta djela. Zašto? Zato što ne sjede na sličnim skupovima. Jeli. Zatim nemarnost prema Allahovoj knjizi. Dobro nam je poznato da velika, velika većina muslimana ne zna učiti Allahovu knjigu. Pa hajde, ako ne znaju ni učiti Allahovu knjigu, da li barem čitaju u prijevodu? Da se upoznaju šta im Allah poručuje. Šta im je Allah objavio u toj knjizi za koju se on stavio, dakle, u obavezu sebi da će je čuvati neizmijenjeno do sudnjega dana. Ona će važiti do sudnjega dana. Dakle, u njoj se nalaze zasigurno pojašnjenja za sve, budući da važi do sudnjega dana. U njoj se nalazi sve, kao što je rekao Dželle Vala, ma farratna fil kitabi min šej. Doista, mi u knjizi ništa nismo izostavili. I Aisha radijallahu ta'ala anha kaže, ako mislite da je poslanik alihi sallam nešto izostavio, nije dostavio, onaj ko vam kaže da je poslanik alihi sallam nešto prešutio, taj vam laže, taj je lažac. Ako mislite da vam nije sve dostavljeno od Allahove objave, jeli, to je neistina. I onaj koji vam to tvrdi, on laže. Poznati su nam ajeti iz Kur'ana kojima se kori poslanik alejhi salatu vesselam. Tako, abese wa tawalla i slični ajeti. Pa ako bi neko htio nešto da sakrije, sakrio bi te jeli, ajete kojima se kori. Ali kada je to dostavljeno, da zasigurno sve je dostavljeno. Ebu Dar radijallahu ta'ala kaže, Allahov poslanik alejhi salam nije otišao od nas sve dok nas nije obavijestio onoj ptici koja leti nebesima. Kada je o njoj obavještavao ashabe, onda dakle zasigurno o vjerskim pitanjima obavijestio ih. Allahova knjiga, Kur'an i Kerim, treba da kod nas ima posebno mjesto. I nažalost, sramota je da ne znamo učiti Allahovu knjigu.
Ja često kažem, arapsko pismo 28 harfova, nije 30. Nema latinice, nema ćirilice, nema štampanog, nema pisanog, nema velikog, nema malog slova. 28 harfova. Jedan od jasnih pokazatelja, velikih pokazatelja da volimo Allaha, da iskreno volimo Allaha, jeste da čitamo Allahovu knjigu. Da spominjemo Allaha njegovim riječima. Naši prethodnici su govorili, Osman radijallahu ta'ala kaže da su vam srca čista, nikada se ne bi mogli zasititi Allahovog govora. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala kaže, onaj koji tvrdi da voli Allaha, neka se okuša sa Allahovom knjigom. Onoliko koliko bude vremena provodio sa Allahovom knjigom, to je dokaz koliko voli Allaha. I mi muslimani treba da se ponosimo što imamo Kur'an pri sebi. Što ga je Allah ostavio i sačuvao. Allah dželle vala je govorio tim riječima. Pa zar ti da ti to ne bude dovoljno da se ponosiš? Da ti to bude dika, što naši stari kažu. Ponosi dika. Allah govorio tim riječima i ti govoriš istim riječima. Pa kada izađe, je li tako, neka knjiga od poznatog autora, korisna knjiga, štampa se u nekoliko tiraža, milijonski tiraž i nekoliko izdanja. Svako želi da je kod sebe pribavi. Zašto? Zato što je korisna od poznatog autora. On ima ogromno znanje. Mnogi se okoristili. Šta je sa knjigom Allaha dželle vala koji je sveznajući? U kojoj je koristi na dunjalku i na ahiretu? Čitajući tu knjigu ili bilo koju, neku drugu knjigu, kada znam, pročitam neku knjigu, okoristim se, prenesem drugom, drugi me zbog toga cijeni, hvali, zahvaljuje mi se, moj se ugled kod njih povećava u tom društvu, u tom zajednici, okoristio sam ih, olakšao im život. Šta je dakle sa knjigom Kur'an i Kerimom, koju kada čitam, razumijevam, proučavam, radim po njoj, moj se ugled kod Allaha povećava. Ne samo kod ljudi, već kod Allaha. I opet, mnogi, ama većina muslimana ne čita Allahovu knjigu, ne proučava Allahovu knjigu, a još manje radi po njoj. A došle su brojne nagrade za onoga koji čita, za onoga koji uči, za onoga koji čuva Allahovu knjigu. Pa ko prouči jedan harf, ima 10 dobrih dijela. Jedan harf, elif harf, lam harf, mim harf, 30 sevapa imaš, 30 dobrih dijela. Fatiha, često kažem, 150 harfova, Fatiha, Al-Fatiha ima 150 harfova. Proučiš je za pola minute, imaš 1500 dobrih dijela. Pa onaj koji tečno uči, pravilno uči Kur'an, bit će na sudnjem danu, bit će jeli, u skupini čestitih meleka, plemenitih meleka, pisara. Pa onaj koji nauči na pamet Allahovu knjigu, reći će mu se na sudnjem danu, uči, i sa svakim proučenim ajetom tvoj se položaj u džennetu povećava. Pa će mu se dati kruna plemenitosti. Pa će se reći povećaj mu gospodar ukras. Pa će mu se dati odijelo od plemenitosti. Pa će se reći gospodaru budi zadovoljan njime. Pa će i biti zadovoljan njime. Pa će zbog njegovog čuvanja Allahove knjige, njegovi roditelji vjernici koji budu biti nagrađeni posebno, i oni zaodjenuti ogrtačem plemenitosti. I brojne druge koristi. A najveća korist rad po toj knjizi. Onaj koji bude radio po ovoj knjizi, ali ne može raditi prije nego li se upozna s njom. Jer znanje dolazi prije riječi i prije dijela. Ne može čovjek raditi po Kur'an i Kerimu dok se dakle ne upozna, dok ne bude proučavao. Zato je jeli, svrha Kur'ana, objava Kur'ana, cilj objave Kur'ana jeste da se razmišlja o njemu, izvlače pouke i poruke i radi po njemu. Onaj koji bude radio, Allahov poslanik alejhi selam zagarantovao da će biti na pravom putu. Kada je rekao, ostavio sam među vama ono čega se budete pridržavali. Ostavio sam među vama čije su noći jednako vidljivi kao i dan. Dakle, ostavio sam nešto potpuno jasno. U noći i u dani to je jasno. Ako ga se budete pridržavali, nikada nakon mene nećete zalutati. Ostavio sam Allahovu knjigu i moj sunnet. Ostavio sam Allahovu knjigu i moj sunnet. Zato, dakle, trebali bismo, što je god moguće više, jeli, družiti se sa Allahovom knjigom. Nemarnost prema zikru, koliko spominjemo Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, nemarnost, jedan od vidova gafleta pri nama muslimanima jeste da malo spominjemo Allaha subhanahu wa ta'ala. A onaj koji tvrdi da voli nekoga, često ga ispominje. Kada odeš negdje na rad,
u drugu zemlju, evo sad hadž, odu hadžije u Meku, u Medinu, pa im dolaze poruke iz Bosne, odavdje ili odavdje, jeli, odvojeni od njih mjesec dana, dođu poruke, pa kad dođe kući, jeli, ili u hotel, legne na krevet, stalno one poruke prelistava, iščitava, došlo od žene, od djeteta, jeli, slično. Voli ženu, voli svoju djecu. Često priča o njima. Što god duže potraje, jeli, njegovo odsustvo od svojih sve više i više priča o njima. Onaj koji tvrdi da voli Allaha subhanahu wa ta'ala, koliko bi njega trebao često da spominje. I dokaz koliko ga spominjemo, jeli, jeste dokaz koliko volimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Onoliko koliko ga spominjemo, toliko ga i volimo. Nemoguće je da neko tvrdi da voli Allaha, a da ga rijetko spominje. Dakle, gledajmo da budemo što češći u zikru, spominjanju Allaha subhanahu wa ta'ala. I opet rekao, ali treba dolaziti na ovakve skupove pa naučiti, jeli, za obične zikrove, za lahke zikrove koji nam ne uzimaju mnogo vremena, Allah subhanahu wa ta'ala daje nam ogromnu nagradu, ogromne sevape. Pa je došlo u hadisu da subhanallah, riječi subhanallah, ko bude izgovarao, zikrio subhanallah, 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 ispunjavaju mizan na sudnjem danu. A subhanallahi walhamdulillah ispunjavaju sve što između nebesa i zemlje. Poslije uzetog abdesta, dova koja se uči, ašhadu an la ilaha illallah, wa ašhadu anna muhammadan rasulullah. Samo što su mi nemarni prema tome. Mnogi ne prouče ove riječi. Došlo je u hadisu Omera radijallahu ta'ala, vjerodostojnom hadisu, da onaj koji prouči nakon uzetog abdesta ove riječi, otvaraju mu se svih 8 džennetskih vrata, da uđe na koja god hoće. Da umre tada, otvaraju mu se svih 8 vrata da uđe. Alhamdulillah, hamden kathiran tayyiban mubarakan fi. Lam to uzima mnogo vremena, je li to teško zapamtiti? Ako je teško, evo napisat ćemo, pa nek ponavlja jedan dan. Ali ima ogromna nagrada, 30 meleka dolazi da zapiše tu tvoju dovu. I takmiče se koji će prije da je digni do Allaha dželavala. I brojni drugi zikrovi, prema kojima ne bismo trebali biti nemarni. Nemarnost prema nijetu, nemoj da pričaš o tome. Koliko smo nemarni prema nijetu, ako nešto i činimo, činimo formalno. Plaho ne zastajimo, ne pitamo se je li radi Allaha, je li po sunnetu Muhammeda alihi salazam, šta sve sa tim dijelom mogu da nanijetim. A od nijeta ovisi sve, hoće li nam dijelo biti primljeno i hoće li biti primljeno u onolikoj mjeri ukoliko bi moglo da bude primljeno. Ja sam ovdje često govorio, pogotovo jeli, kada smo govorili o namazu, da sa jednim dijelom čovjek može nekada da mnogo šta nanijeti. Pa zašto ne bismo prije početka, prije činjenja tog dijela zastali i preispitali se šta sve sa ovim dijelom mogu da nanijetim, pa da sa činjenjem jednog te istog dijela dobijem sve to. Dobijem sve to. Zato su učenjaci, oni koji imaju znanje, govorili nijetu tijaratu lulema, nijet je trgovina učenih. Učeni trguju sa nijetom, rade jedno dijelo, ali nanijete jer imaju znanje. Tražili su znanje, stekli su znanje Allahom dozvolom i znaju šta sa tim dijelom, jednim dijelom, mogu mnogo šta da nanijeti. I za sve to dobivaju nagradu. Pa ne znam, sam vam spominjao kad sam govorio o namazu, ali evo sada, i korisno, ne znam da se zabilježi na ovaj ili neki drugi način. Kada ideš u džamiju da obaviš namaz, možeš da mnogo šta nanijetiš. Odlaziš, klanjaš u džamiji i vraćaš se kući. To je dijelo. A sa njim možeš mnogo šta da nanijetiš. I za sve to da budeš nagrađen. Ako si pri sebi i o sebi. Ako nisi nemaran prema tome. Pa, kada čuješ muezzina, možeš, dakle, ideš u džamiju da klanjaš i nijetiš odazivanje muezzinu. Nijetiš razlikovanje od šeitana. A nama je naređeno da se razlikujemo od šeitana, da se ne poistovećujemo sa šeitanom, tako? Jer šeitan bježi od ezana. Šeitan bježi od ikameta. A ti nijetiš da ideš, da se razlikuješ, da se odazoveš muezzinu, da se odazoveš ezanu. Pa da obaviš namaz u džematu. Poznato nam je 25-27 puta namaz vredniji u džematu. Tako imaš 25, tvoj namaz je 25 puta vredniji. Zatim razlikovanje od licemjera. Licemjeri su ti koji ne dolaze na namaz u džematu. U vrijeme Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, samo, dakle, na namaz u džemat nisu dolazili licemjeri poznatog nifaka, poznatog licemjerstva. Pa onaj kome je džamija u blizini i ne ide
u džamiju na namaz, neka se boji licemjerstva. Ibn Abbas radijallahu anhuma, kada bi začuo ezan, skakao bi sa kreveta ili gdje je već ležao, dizao se, skakao. Jer je došlo u kuranskom ajetu وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاتِ قَامُوا كُسَالَى. Kada ustaju i kada odlaze na namaz, lijeno odlaze. Ako i licemjeri, ako i odlaze, odlaze lijeno, vuku se. Pa Ibn Abbas radijallahu anhuma skakao. Dakle, razlikovanje od licemjera. Zatim, odlazak do džamije smireno. Jer je rekao Allahov poslanik alihi salacom, idite do džamije, idite na namaz, wa alikumu sekine. I neka se na vama primijeti smirenost. Traženje nagrade za svaku stopu. Jel tako, u hadisu je došlo da jednom stopom se povećava tvoja deređa, jednom stopom jeli, koju praviš do džamije radi namaza, da ga obaviš u džamiji, sa jednom stopom tvoja deređa se povećava kod Allaha, a sa drugom stopom se briše grijeh. Pa nanijeti. Zatim, da klanjaš u prvom safu. Došli su nam hadisi koji pojašnjavaju vrijednost prvog safa. Toliko da kaže Allahov poslanik alihi salasam da znaju koja je vrijednost prvog safa, bacali bi kocku ko će stati u prvi saf. Dođemo svi, dođemo u velikom broju, ne možemo svi stati u prvi saf. Što bi ti stao, a ja da ne stanem u prvi saf? Ne može tako. Izabirat ćemo ko će stati. Jer je vrijedan prvi saf. Zatim popunjavanje praznine u safu, je li tako? I tekako vrijedno, došlo je u hadisu, ko popuni prazninu, na što se žalimo Allahu, jel, na današnje stanje u džamijama, pola metra od tebe. Ko popuni prazninu u safu, Allah će ga sastaviti sa sobom. Ko sastavi saf, Allah će ga sastaviti sa sobom. Ko prekine saf, Allah će ga rastaviti od sebe. Zatim, prisustvovanje početnom tekbiru. Jel tako? Poznato nam je koliko je vrijedno prisustvovati početnom tekbiru. Zatim, postizanje Allahove milosti slušanjem imamovog učenja. Idemo na akšam namaz, idemo na jaciju, idemo na sabah namaz. Pa između ostalo, klanjat ću taj akšam, klanjat ću tu jaciju, klanjat ću taj sabah, nije tim da slušam imama kada uči, jer je došlo fejda kurijel Kur'anu festemiju lehu wa ansitu la'alakum turhamun. Kada se Kur'an uči, vi šutite i slušajte, ne bi li vam se milost ukazala. Pa vam je poznato, jeli, da su ashabi Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas radijallahu anhum rekli da je ovaj ajet objavljen povodom učenja Kur'ana na namazima. Povodom glasnog učenja Kur'ana na namazima. Kada se uči Kur'an na namazima, vi šutite i slušajte kako bi vam se milost ukazala. Pa nije ti mi to. Zatim, razlikovanje sa ehlu kitabijama. Prilikom izgovaranja amin. Idem u džamiju da klanjam namaz u džamatu, akšam jaciju, kada kaže imam vole bolin, da ja kažem amin. Jer je došlo, ni na čemu vam više židovi ne zavide, osim na izgovaranjem amin. Jer je došlo, čije se amin poistovjeti, jeli podudari, jer meleki također izgovaraju amin nakon imamovog. Čije se amin podudari sa izgovaranjem amin od strane meleka, bit ćemo oprošteni prethodni grijesi. Pa dakle, nije tim i to. Zatim, zašto ne bih nanijetio učenje teđvida za imamom? Idem u tu džamiju gdje klanja, ne znam, hafiz, gdje uči tečno Kur'an, pa idem na akšam, na jaciju, na sabah, kada uči glasno i učim za njim teđvid. Nešto sam pofatao ovdje ili onda od pravila teđvida, e sad ću da vidim praktično kako ide to pravilo. Pa nanijetiš i to, imaš nagradu. Razlikovanje sa šeitanom prilikom odlaska na seždu, a? Idem, klanjam namaz u džematu i od sastavnih dijelova tog namaza jeste odlazak na seždu. Pa nije tim da se približim Allahu subhanahu wa ta'ala tom seždom, da se razlikom od šeitana, jer šeitan kad god vjernici odu na seždu, plače, žali, njemu je bila naređena sežda pa je odbio. Pa je zbog te sežde protjeran iz dženeta i udaljen od Allahove milosti. Jer i mnogo što drugo, upoznavanje stanja muslimana, idemo dakle da klanjamo namaz u džematu, ali i tako, isto tako da upoznamo svoju braću muslimane, da upoznamo svoje komšije, da upoznamo njihovo stanje, ko je potreban, ko se razbolio, koga treba obići, jeli i slično. I mnogo što drugo. Kada uđeš u trgovinu, da kupiš, da doneseš namirnice, hrane, žena ti tamo napisala, poslala ti poruku, telefona, ne vraća se kući bez toga, a? Dobro, ne smiješ se vrat bez toga, ali tako, moraš da doneseš. Ali možeš time da nanijetiš mnogo šta drugo. To kupit ćeš, moraš kupiti, donijeti kuće, ali s tom kupovinom i prilikom kupovine možeš mnogo šta da nanijetiš. Ha, pa zašto ne bi nanijetio da opskrbljuješ svoju porucu, da im doneseš jeli, tu hranu i da se sačuvaš time od grijeha. Jer je došlo u hadisu, dovoljno je čovjeku grijeha da ga upropasti, da ustegne hranu, da ne izdržava onoga koga je obavezan izdržavati.
E, pa ja uzimam ovu hranu, trebam da nahranim Allahovom dozvolom svoju suprugu, svoju djecu, kako bi se time sačuvao od grija. Ha. Da budeš jedan od najboljih vjernika, Allahu najdražih, jer je došlo u hadisu, najbolji ljudi kod Allaha jesu oni koji su najkorisniji drugim ljudima, a nama najpreči da im budemo od koristi jesu babo, majka, žena, djeca, nama najbliži. Pa da budemo njima najkorisniji, bit ćemo ako Bog da, jel i tako kod Allaha najbolji i najbliži. Da hraniš svoju porodicu halal opskrbom, kada odeš u kupovinu, jeste trebam kupiti, pazit ću šta kupujem, jel halal, jel i time nijetim da stavim zalogaj hrane u usta svoje supruge, u usta svoje djece, zalogaj koji je halal. Jer je došlo u hadisu da tijelo koje je odhranjeno na haramu, najpreče je džehennemske vatre. Da tijelo koje je odhranjeno na haramu, najpreče je jeli, džehennemske vatre. Da utrošiš najvrijedniji dinar, trebaš da kupiš to što ti je Hanuma jeli, napisala i nijeti, kupujem ovo i nijetim, ovo je moj najvrijedniji dinar kod Allaha. Jer je došlo u hadisu, potrošiš dinar na Allahom putu, dadneš ga na Allahom putu, potrošiš dinar za oslobađanje roba, dadneš dinar kao sadaku siromaha i potrošiš dinar na svoju porodicu, najveća nagrada jeste za dinar koji si potrošio na svoju porodicu. Od ova 4 dinara, od ove 4 marke koju dadneš ovdje, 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 najvrijednija jeste ona koju dadneš za svoju porodicu. Jel, i mnogo šta drugo. Dakle, vodimo računa. O nijetu, nijet je bitan. Zato su naši prethodnici govorili, učite nijet, nijet je bitniji od djela. Učite nijet, nijet je bitniji od djela. Nemarnost prema prioritetima. Kod nas, brojni muslimana, prisutan je i ovaj vid nemarnosti. Nemarnost prema prioritetima. Pa se zabavljamo nekim pitanjima, zabavljamo se nekim dijelima koja ne možemo učiniti, pitanja ne možemo riješiti. Na drugoj strani prolaze nas vagoni i vagoni dobrih dijela koja možemo učiniti. Pitanja koja možemo podučiti, jeli, našu porodicu, naše bližnje, našu rodbinu i sl. A ovom se zabavimo pitanjima umeta, učeni ne mogu da se snađu u tim pitanjima. Prolaze nas ogromna dijela koja su od općenite koristi, možda se mi posvetimo nekom dijelu od kojeg samo mi imamo korist. Samo mi imamo korist. A možemo da učinimo, jeli, dijelo koje od općenite koristi. Dakle, od tog dijela imamo korist i mi, imamo korist, ima korist, jeli, i drugi. Nemarnost prema jeziku. Ne vodimo računa o svome jeziku. Ne vodimo računa o svome jeziku. Pa govorimo, poslije se za to pravdamo. Došlo je u hadisu, Ebu Ejub al-Ansari radijallahu ta'ala kod Ibn Mađe i Šejh Albani rekao je da je hadis dobar, da je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, وَلَا تَكَلَّمْ بِكَلَامْ تَعْتَذِرُ مِنْهُ قَدَا. Nemoj da govoriš ono za što ćeš se sutra morati kajati. Zašto ćeš se sutra morati pravdati? Vodi računa o svome jeziku. Nadziri svoj jezik. Riječ kada pustiš gotovo je, ona biva jeli, tvoj vlasnik. Ali prije nego li izgovoriš, ti si njen vlasnik. Niko te ne tjera da izgovoriš tu riječ. Ako hoćeš da izgovoriš, vagaj. Je li ta riječ, je li u njoj korist ili ne? Ako je ista, je li korist i šteta, ostavi se. Ne govori. Nemojmo nikada zaboraviti brojne hadise u kojima nam se naređuje da govorimo samo dobro ili da šutimo. Hadis, došlo je jeli, u hadisu, وَهَلْ يَكُبُّ النَّاسِ فِي النَّارِ عَلَى وُجُهِنَا وَقَالَ عَلَى مِنَا خِرِمِ إِلَّا حَسَيْدُ وَلْسِنَتِهِمْ. A zar će išta drugo ljude bacati u vatru na njihova lica ili u drugom rivajetu na njihove noseve osim ono što su posijali svojim jezicima? Osim ono što su posijali svojim jezicima. Pa je došlo u hadisu, čovjek izgovori riječ, ne obrati na nju pažnju, a ona biva razlogom njegovog bacanja u džehennem, u jednom rivajetu dubokim 70 godina, u drugom rivajetu dubokim kao što je između istoka i zapada. Pa zato vodimo računa o svome jeziku, nemojmo biti nemarni. Većina belaja koja nas nalazi jeste od našeg i zbog našeg jezika. Koliko je običnih nekoliko riječi, sitnih riječi, posijalo neprijateljstva među muslimanima. Pokidalo rodbinske veze, rastavilo bračne drugove. I to su samo posljedice na dunjaluku, a posljedice na ahiretu ne pitaj za njih. Zato dakle, nemojmo biti nemarni, već vodimo računa. Posljedice nemarnosti, zasluživanje kazne na dunjaluku. Dakle, onaj koji je nemaran prema Allahu, Allahovoj vjeri, Allahovim propisima, nemaran prema drugom svijetu,
zaslužuje da bude kažnjen na dunjalku. Hoće li ga Allah kazniti ili ne, dakle to ostaje na Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim okretanje od razmišljanja o Allahovim ajetima. Nesposobnost razumijevanja Allahovog govora. Allah subhanahu wa ta'ala u podužem ajetu jeli kaže se asrifu an ajati alladine yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaq, jeli i na kraju jeli ja ću odvratiti od mojih znamenja one koji se budu bespravno oholili na zemlji, jeli nadmeno se ponašali na zemlji. Na kraju jel Allah subhanahu wa ta'ala pojašnjava zašto, zato što u naše ajete nisu vjerovali, prema njima su bili nemarni. Pa kaže Sufjan ibn Ujejne, kako će to Allah odvratiti od svojih ajeta, od svojih znamenja, jeli kaže da će ih odvratiti od razumijevanja Allahovih ajeta. Neće biti dakle sposobni da izvlače jeli pouke i poruke, da razumijevaju Allahove riječi. Čitaju, ali ne uzimaju pouku iz toga. Neprimanje dove, onaj koji je nemaran, pa formalno uči dovu, a nemaran je prema njoj, srce tamo negdje u nekoj drugoj čarši, a on ovamo, jeli, dovi, a tamo srce razmišlja o nečemu drugom, takva dova ne biva primljena. Kaže Allahov poslanik alihi salatu sallam, dovite Allahu sa ubjeđenjem da će vam se odazvati i znajte da se Allah neće odazvati dovi proučenoj iz nemarnog srca. Ti doviš, a o nečemu drugom razmišljaš. Takva dova se ne prima kod Allaha. Prepuštanje šeitanu, loša završca, onaj koji je nemaran prema Allahu i Allah, ostavi ga. Pa ga prepusti šeitanu. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ مُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانَ فَهُوَ لَهُ قَرِينَ, kako je bio jeli, na prvom rekatu ajeti sure Zuhruf. A onaj koji bude daleko od spomena svemilosnog, mi za njega privježemo šeitana. A loš li on drug? Prepustimo ga šeitanu. Ako bude prepušten šeitanu, teško li se njemu. Takav ne može očekivati lijepu završicu na dunjaluku i također na ahiretu. Kako biti budan, kako biti jeli svjestan Allaha, Allahove vjere, Allahove propisa, jeli što je god moguće češće, kako rekao zikrom, što je god moguće više spominjati Allaha subhanahu wa ta'ala. I to je dakle jedan od najlakših ibadeta. Ne zahtijeva od tebe neko posebno stanje. Zikriti se može i bez abdesta, jeli tako. Allahov poslanik alejhi salatu sam u svakom stanju je spominjao, veličao Allaha. Čak čovjek u dženabetu, žena u hajdu i nifasu može da spominje Allaha subhanahu wa ta'ala. Može da spominje Allaha subhanahu wa ta'ala, da zikri. U autu si, nisi, ne znam, za nekom, jeli, u nečem, u autu si, možeš da zikri, spominješ Allaha subhanahu wa ta'ala. Za mašinom si, radiš nešto na poslu. Ne treba zaustavljati traku da bi ti zikrio. Možeš da zikriš, razumiješ? Jedan od najlakših ibadeta, ali kod Allaha subhanahu wa ta'ala posebnih ibadeta, jer iz njega se dakle rađa svjesnost o Allahu subhanahu wa ta'ala, ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, ili mnogo šta drugo. Zatim dovom moramo doviti Allahu subhanahu wa ta'ala da nas učini jeli budnim prema njemu, jeli njegovoj vjeri, da nas sačuva nemarnosti. Noćnim namazom, koliko smo u mogućnosti, došlo je jeli u hadisu, ko klanja noćni namaz sa 10 rakata, neće biti upisan u nemarni. Ko ustane pa klanja sa deset ajeta, neće biti upisan u nemarni. I kao što rekao, posjećivanje mezarja, razmišljanje o smrti, razmišljanje o drugom svijetu, jeste ono što čovjeka čini budnim, što ga čini prisebnim, jeli, da se što više jeli priprema praktikovanjem Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, pa neće biti ni daleko od Allahove dželle ve'ala vjere. Dakle, nemarnost jedna od ozbiljnih prepreka na putu ustrajavanja u praktikovanju Allahove vjere. Koga snađe, teško da može dakle nastaviti praktikovati Allahovu vjeru, da može ispoljavati Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Pa gledajmo, nastojimo da što je god moguće više ova bolest bude odstranjena od nas. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.